Danas u toku prepodneva na našu hirurgiju dovežena su dva pacijenta, teško povređena. Oba dva su imala prostrane rane. Gospođa je 66. godište, imala je prostranu ranu kroz lobanju, a muškarac 62. godište prostranu ranu kroz grudni koš. Muški pacijent je u boljem stanju trenutno i njega ćemo poslati hitno čim se stabilizuje na torakalnu hirurgiju u Niš ili u Beograd. Pacijentkinja ima teške povrede glave i trenutno je na našem odeljenju intenzivne nege i razmišlja se da li da se pošalje dalje ili da ostane zato što je vitalno ugrožena.